One koji se zalažu za vojnu neutralnost Crne Gore, pozivnica iz Brisela nije obradovala. Ta pozivnica nikog zdravog, koji ima zdravu svijest, danas ne može da obraduje, kogod barata solidno sa opštom formalnom ili matematičkom logikom, shvatit će da je zapravo ovo jedan put da Crna Gora postane moneta za potkusurivanje u sukobu već sada podijeljenog svijeta. U pokretu za neutralnost smatraju da slanje pozivnice državi u kojoj ne postoji većina za ulazak u NATO, a nema uslova za fer izbore i smjenjivosti vlasti, znači apsolutno nepoštovanje demokratskih principa. Slanje pozivnice u ovom trenutku Crnoj Gori i više od nedemokratskog čina, to je u suštini rad na destabilizaciji ove zemlje na bazi produbljivanja podjela. Jer ukoliko u Crnoj Gori, kao što znamo, većina stanovništva nije za integracije u NATO, onda ovo i nije pozivnica narodu Crne Gore. Briselska odluka je, naglašava Milačić, poziv za crnogorskog premijera i njegove. Slanje ove pozivnice predstavlja davanje jednog, da kažem, legitimiteta posljednjem autokrati u Evropi, Milu Đukanoviću, zarad geopolitičkih interesa NATO saveza. Iz pokreta poručuju da će raditi na objedinjavanju svih segmenata društva koji se zalažu za neutralnost. Ovo nije kraj, ovo je samo početak. Mi treba da zahtijevamo od svih koji su za ulazak u NATO jednu debatu, javne tribine. Ni po koju cijenu kao društvo ne smijemo u narednom periodu prihvatiti da nam ova i ovakva kriminogena vlast vode proces odlučivanja o NATO integracijama u Skupštini ili na referendumu. Na konferenciji za medije najavili su da će u narednih 10 dana predstaviti studiju o vojnoj neutralnosti sa fokusom na bezbjednosni i ekonomski aspekt.